Želimo vam dobro veče. Počinje drugi dnevnik. Na početku kratak pregled sadržaja. O prijedlogu zakona o obrtu i srodnim djelatnostima federacije razgovarano u Skupštini Tuzlanskog kantona. Penzioneri, radnici, poslodavci pozivaju zastupnike i delegate u federalnom parlamentu da ne podrže prijedloge zakona o doprinosima i porezu na dohodak. Zasjedali gradski vijećnici u Gračanici i Živinicama. Sjednica općinskog vijeća održana u Teočaku. U Sarajevu održan protest zbog učestalih napada na novinare. Zabilježen novi pomor ribe, uzrok još nije poznat. Sutra sunčano vrijeme uz umjerenu na oblaku. Tvornica transportnih uređaja u Tuzli spremno dočekuje izgradnju bloka 7 termoelektrane Tuzla. Zaključeno je to nakon današnje posjete delegacija vlade federacije i vlade Tuzlanskog kantona ovom preduzeću. Više detalja u informaciji odjeljenja za informisanje vlade Tuzlanskog kantona. Obzirom da su se stekli svi preduslovi za početak izgradnje bloka 7, premijeri Fadil Novalić i Danijel Tulumović sa ministrima Nerminom Đindićem i Sulejmenom Brkićem posjetili su danas TTU i u društvu direktora kompanije Almira Zulića obišli proizvodne pogone ove fabrike. Delegacije su se uvjerile u spremnost Tuzlanske fabrike da se već od početka izgradnje bloka 7 uključi u ovaj proces i svojim kapacitetima pomogne realizaciju ovog velikog elektroenergetskog projekta. Zadovoljni smo ovim što danas vidimo u TTU. Kompanija danas izgleda vrlo respektabilno i spremna je odgovoriti svim zadacima koji se pred nju budu postavljali, rekao je premijer Novalić, ističući značajan pozitivan iskorak koji je TTU napravio u protekle 2 godine. Pozitivnim ocjenama pridružili su se i premijer Tuzlanskog kantona Danijel Tulumović i ministar unutrašnjih poslova Sulejman Brkić. Zadovoljstvo je vidjeti oko 200 vrijednih ljudi koji rade i ovdje stvaraju novu vrijednost. Približava nam se izgradnja bloka 7 i drago nam je vidjeti da TTU protekle 2 godine dovoljno je stabilan da odgovori i najkompleksnim zadacima koji se pred njega budu stavljali u realizaciji ovog projekta, zaključuje premijer Tuzlanskog kantona Danijel Tulumović. Predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović i zamjenica predsjednika Lejla Vuković danas su održali sastanak sa predsjednikom Obrtničke komore Federacije Željkom Babićem. Povod za održavanje sastanka je prijedlog zakona o obrtu i srodnim djelatnostima Federacije Bosne i Hercegovine, koji će biti razmatran u petak na sjednici Doma naroda parlamenta Federacije. Predsjednik Babić upoznao je rukovodstvo Skupštine sa brojnim, kako je kazao, manjkavostima predloženog teksta zakona sa kojim se ne slažu obrtnici. Kako bi zakon o obrtu i srodnim djelatnostima trebao služiti obrtnicima, predsjednik kantonalne skupštine Žarko Vujović rekao je da će se kao delegat u Domu naroda parlamenta Federacije zalagati da se predloženi tekst zakona vrati na doradu. Udruženja penzionera, poslodavaca, ali i sindikati ne podržavaju prijedloge zakona o doprinosima i zakona o porezu na dohodak koje je predložila vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Pozivaju zastupnike i delegate u federalnom parlamentu da ne podrže navedene zakone u predloženom obliku i kažu da se ovakvi zakoni moraju donositi uz socijalni dijalog. Penzioneri u federaciji prvi su pokazali nezadovoljstvo. Kažu kako su osnovni izvor finansiranja Federalnog zavoda doprinosi i čim ih neko odluči promijeniti, to znači i smanjenje penzija. Predstavnici na federalnom nivou kažu kako se trenutno zagovara da se ta stopa doprinosa sa 23 skine na 18, što bi iznosilo oko 5%. U Savezu udruženja penzionera Tuzlanskog kantona podsjećaju da su tražili da se ovi zakoni usvoje prije donošenja zakona o PIU. Njime je, kažu, obezbijeđena sigurna isplata penzija, ali zamjeraju što je njegova provedba počela sa vrlo niskim penzijama. Sada neće dozvoliti dodatna smanjenja. Prije donošenja zakona moramo ispraviti ove nepravde, odnosno da bi trebalo biti 10% povećanje svih penzija, izuzev najvećih penzija, to je u skladu sa zakonom. Da bi se ta osnovica povećala i da bi isplatna, prosjek isplate penzije bio 55% odnosno na platu. Drugo, da nam iskažu ekonomsku računicu kad je uplata plata radnika i obuhvaćenost broja novih konzumenata. Jer ako sad kažu, oni nama tvrde da će biti obuhvaćen veći broj, bojimo se da to ne bude prevara kao i sadašnje što je prevara.
U Savezu samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona tvrde da su ovome saznali iz medija, te da od vlade federacije još nisu dobili detaljno obrazloženja kako bi ih mogli analizirati. Predsjednik Fahrudin Šahović kaže kako iz njihovih medijskih istupa jasno da u oporezivanje planiraju uključiti topli obrok, naknadu za prijevoz i regres. Ukoliko se to desi, upozorava, većina radnika će biti oštećena jer će im primanja biti manja. Jer nema više onog umanjenja od 300 maraka ličnog, znači umanjenja plus za jedno dijete, drugo dijete, iako je supruga nezaposlena, većina takvih radnika do 800 maraka nisu plaćali porez. Međutim, ako se uključe sve ovi, znači, u platu što sam pobrojio, znači većina će radnika sad imati neki porez, znači bit će oštećeni. I bojim se da nije dobro ovo što se radi i pogotovo što nema socijalnog dijaloga, što nije sindikat i poslodavci uključeni, znači, u donošenje i predlaganje takvog jednog zakona koji je vrlo bitan za uposlenike u federaciji. Upravni odbor Udruženja poslodavaca Federacije insistira na hitnom sastanku s premijerom i ministricom financija Federacije BiH kako bi u prijedlog zakona o doprinosima bila ugrađena odredba da se uz predloženu stopu doprinosa od 32,5% osigura da se u narednim godinama smanjuju stope doprinosa u skladu sa rastom prihoda. Insistiraju da se uz prijedlog zakona o porezu na dohodak usvoje i zakon o porezu na dobit Federacije sa ugrađenim prijedlogom Udruženja poslodavaca oslobađanje od plaćanja poreza na dobit u slučaju reinvestiranja. Traže i hitno formiranje koordinacionih tijela za ukidanje ili smanjenje parafiskalnih nameta. Predsjedavajući zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić rekao je kako će se inicirati zajednička sjednica kolegija oba doma državnog organa zakonodavne vlasti i članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, a na kojoj će biti govora o aktualnim političkim problemima. Nakon sjednice kolegija zastupničkog doma u proširenom sastavu, Zvizdić je rekao kako Srpski klub i SNSD još uvijek nisu dostavili prijedloge za članove komisija, te da se predlaže da ispoštuju ovaj zahtjev i dostave imena. Mnogo važnih stvari za građane Bosne i Hercegovine i njena oba entiteta zbog parlamentarne blokade čekaju, rekao je Zvizdić. Posebno sam na neki način insistirao ili istaknuo činjenicu da u sekretarijatu još uvijek na usvajanje čeka budžet institucija Bosne i Hercegovine. To je 966 miliona, bez kojega naravno nema realizacije kapitalnih projekata. Više puta sam samo kao primjer recimo navodio zaključak predsjedništva da odvojimo 3 miliona za most Bratunac Ljubovija. To nije moguće bez usvajanja budžeta institucija, nema povećanja plaća policajcima i tako dalje. I da čeka 45 financijskih sporazuma, čija je ukupna vrijednost više od 2 milijarde konvertibilnih maraka. Pod nadzorom tužilaštva Bosne i Hercegovine završena je ekshumacija, odnosno asanacija terena na lokalitetu Trnovo u opštini Šekovići, a pronađeni su nekompletni posmrtni ostaci jedne osobe. Prevezeni su u komemorativni centar Tuzla gdje će biti izvršena sudsko-medicinska i kriminalističko-tehnička obrada, odnosno uzimanje uzoraka kostiju kako bi se DNK analizom utvrdio identitet žrtve. Na današnjoj sjednici Gradskog vijeća Živinice usvojen je statut grada, te donesena odluka o davanju lokacije u centru grada na privremeno korištenje javnom preduzeću Horizontala. Radi se o izgradnji i uređenju parkinga uz rok korištenja od 7 godina. Razmatran je i izvještaj o izvršenju budžeta za prvih 6 mjeseci ove godine. Treća redovna sjednica Gradskog vijeća Živinice protekla je u znaku razmatranja izvještaja o izvršenju budžeta za period 1. januar 30. juni ove godine. Prije usvajanja ovog izvještaja reduciran je ambiciozni dnevni red sjednice. Na današnjem dnevnom redu je bilo predviđeno 23 tačke dnevnog reda, međutim zbog nepripremljenosti materijala tačke su povučene, evo i ostale sa 16 tačaka dnevnog reda. Ono što je još bitno o čemu ćemo raspravljati danas jeste informacija o stanju degradiranog poljoprivrednog i šumskog zemljišta kao i zemljišta koje je obuhvat rudnika Đurđevik i rudnika Dubrave. Živinički vijećnici su dvotrećinskom većinom usvojili statut grada Živinice. Nakon proglašenja zakona o gradu Živinice neki 4 mjeseca je bilo potrebno da sva ova procedura se završi i evo danas je na neki način možemo kazati svečani trenutak jer grad Živinice danas dobiva statut kao jedan od najvažnijih pravnih dokumenata na području grada Živinice.
Uskoro bi pitanje dovoljnog broja parking mjesta u centru grada trebalo biti riješeno zahvaljujući na sjednici vijeća usvojenoj odluci o davanju lokacije na privremeno korištenje javnom preduzeću Horizontala d.o.o. Živinice. Grad Živinice nema riješeno pitanje parking prostora i danas smo donijeli odluku dodjelu jedne atraktivne lokacije u najužem dijelu grada Ribe, gdje je našem javnom preduzeću Horizontala dodijeljeno zemljište u iznosu 2300 kvadratnih metara, gdje su oni obavezani na period od 7 godina da parking zaista privedu namjeni. Dužni su asfaltirati, ograditi, pomenuti parking i postaviti ulazno-izlazne rampe. Vijećnici u Živinicama prihvatili su i nekoliko informacija poput o neprovedenom postupku dodjele učeničkih i studentskih stipendija, informaciju o provedenom postupku za potpisivanje ugovora o pripravničkom stažu, volonterskom radu, kao informaciju o radu sportskih klubova. Na sjednici gradskog vijeća Gračanica prihvaćena je odluka o kupovini udjela u javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija i odbijena suglasnost na povećanje cijena odvoza komunalnog otpada. Razmatran je i izvještaj o realizaciji projekta lokalnog akcionog plana zaštite životne sredine i izvještaj o primjeni zakona o legalizaciji bespravno izgrađenih objekata. Na današnjoj sjednici gradskog vijeća Gračanica najviše vremena je potrošeno na dva javna preduzeća. Odluka o kupovini dijela javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija omogućavala je da grad Gračanica postane većinski vlasnik i to su vijećnici prihvatili. Javno preduzeće Komus je tražilo povećanje cijena odvoza otpada i to vijećnici nisu prihvatili. U konačnici, nakon pojedinačnog glasanja, nije data suglasnost za povećanje cijena odvoza otpada jer su vijećnici glasali 12 za, 6 protiv i 9 suzdržano. Razmatranje i usvajanje odluke o kupovini udjela u javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija Gračanica. Naime, riječ je o udjelu vlasništva koji je trenutno na strani privatnog kapitala, dok Gračanica sa svojim udjelom raspolaže sa nešto više od 49%. Po zaključku koji smo usvojili, data je saglasnost gradonačelniku Gračanice da pristupi odmah kupovini jednog manjeg procenta, riječ je o 1,25% u vrijednosti od 6.000 maraka, kako bi vlasništvo lokalne zajednice, odnosno grada Gračanica, prešlo 50% udjela u ovom javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija. Druga tačka oko koje su vijećnice najviše vodili diskusiju, oko koje su zaista polemizirali, je saglasnost koju je tražilo preduzeće Komus, javno preduzeće Komus u Gračanici na utvrđivanju nove cijene odvoza otpada iz domaćinstava. Naime, po ovoj saglasnosti koju je usvojio nadzorni odbor ovog komunalnog preduzeća, cijena je sa 8 trebala biti povećana na 10 konvertibilnih maraka i nakon brojnih rasprava koje su slijedile i za i protiv, ovaj zaključak, odnosno saglasnost, nije dobila potrebnu većinu vijećnika u gradskom vijeću Gračanica. U izvještajnom dijelu sjednice našlo se više izvještaja i informacija. Prihvaćen je izvještaj o realizaciji projekta lokalnog akcionog plana zaštite životne sredine grada Gračanice za 2018. godinu. Prihvaćen je izvještaj o primjeni zakona o uslovima i postupku legalizacije bespravno izgrađenih građevina, kao i izvještaj o komunikaciji vijećnika i građana kroz institut građanskog sata. Vijećnici su se upoznali sa stanjem starih i iznemoglih lica u stanju socijalne potrebe na području grada Gračanica. Bilježimo još jednu sjednicu vijeća i to u Teočaku. Naime, vijećnici su tamo usvojili odluku o izvršenju budžeta za prvih 6 mjeseci ove godine. Na dnevnom redu sjednice našla se i odluka o izmjenama i dopunama budžeta. Rebalansom je uvećan za oko pola miliona maraka. Izvještajem o izvršenju budžeta općine Teočak za period januar-juni ove godine, prihodi i primici iznosili su nešto više od milion maraka, što je za oko 5% više u odnosu na plan. Korigovanim planom predviđeno je povećanje budžeta na ukupan iznos od 2233 konvertibilne marke i odnosno prvobitni plan budžet će biti veći za nekih 16%. Kada je u pitanju rashodovna strana, možemo reći da će većina ovih sredstava koje se pojavljuju kao višak biti utrošena za kapitalna ulaganja. Izdvojit ćemo unutrašnje, odnosno vanjske uređenje sportske dvorane,
izgradnju parkinga koji se nalazi u neposrednoj blizini i za tu namjenu će biti izdvojena dodatna sredstva od nekih 130.000 konvertibilnih maraka. Također dodatna sredstva od oko 60.000 konvertibilnih maraka su planirana za asfaltiranje lokalnih puteva i iznos od oko 30.000 konvertibilnih maraka koji će biti namijenjen za završetak projekta ulične rasvjete na potezu od zgrade MUP-a do sportske dvorane. Rashodi su ostvareni u iznosu od oko 830.000 maraka i kreću se u okviru plana za ovu godinu, istakao je predsjedavajući vijeća Nusret Đuzdanović. Vijećnici su razmatrali i usvojili odluku o izmjenama i dopunama budžeta za ovu godinu. Vijećnici Općinskog vijeća Teočak usvojili su i odluku o osnivanju dvije poslovne zone u Janji i Bilalićima, a sve u cilju unapređenja poslovnog ambijenta i stvaranja preduslova za ulaganja i otvaranje novih radnih mjesta. U nastavku dnevnika. U Sarajevu održan protest zbog učestalih napada na novinare. Zabilježen novi pomor ribe, uzrok još nije poznat. Sutra sunčano vrijeme uz umjerenu na oblaku. Novinari su danas u Sarajevu izašli na proteste kako bi ukazali na sve učestalije napade na medijske radnike u Bosni i Hercegovini. Okupili su se ispred sjedišta fudbalskog kluba Sarajevo, a zatim i ispred tužilaštva kantona Sarajevo i parlamenta Bosne i Hercegovine. Protest je, podsjećamo, održan nakon prošlosedmičnog napada na novinare portala radiosarajevo.ba. Generalni sekretar Društva novinara Bosne i Hercegovine Fedžad Fortu naglašava da veliki broj napada na novinare završava bez adekvatne kazne. Forto dodaje da bi parlament federacije uskoro trebao ozbiljno pristupiti izradi zakona koji bi napad na novinara kvalifikovao kao napad na službenu osobu. Ono što mogu reći u ovome trenutku, ta inicijativa je pokrenuta u federalnom parlamentu, pod njoj je poslanik Begić iz Visokog i ona je načelno usvojena u parlamentu federacije. Tek sada se treba ozbiljno pristupiti izradi zakona koji bi dao status napadu na novinara, dobio bi kvalifikaciju kao napad na službenu osobu. Mislim da bi to jedno od rješenja koje nam je potrebno da se u budući izbjegnu ovakve situacije. Ono što je zastrašujuće da kad analizirate situaciju zadnjih 5-10 godina, vidjet ćete 50-ak ozbiljnih napada na novinare koji su imali elemente krivičnog djela, znači ne samo prekršajnog, koji su ili zastarjeli, ili su odbacivani u nekoj fazi, ili su izricane jako blage kazne. Stvorio se dojam da je napad na novinara jedna opće društveno prihvatljiva norma i da svako ko je nezadovoljan radom bilo kog od nas može uzeti stvar u svoje ruke, može vam uništiti opremu, može vas fizički napast, može vam upasti na vaše radno mjesto. I bojim se da ukoliko se nešto ne uradi, da bi mogli naredni put imati još gore situacije. Nemojte zaboraviti, prije godinu dana imali smo i pokušaj ubistva, to je slučaj napada na kolegu Kovačevića koji se pukim slučajem izvukao i ostao je živ. Cjelokupno društvo u Bosni i Hercegovini je izloženo takozvanom političkom huliganstvu. Jedino novinari u Bosni i Hercegovini, u bilo kojem mediju, prenose i upozoravaju javnost šta se stvarno dešava u Bosni i Hercegovini. Zato jesu najveći neprijatelj političkih huligana koji preko ovih huligana, bilo da li se oni nalaze u sportskim organizacijama, društvenim organizacijama, političkim organizacijama, vjerskim organizacijama, žele da utiču i na taj način napadaju ovaj jedini, jedinstveni Esnaf koji je od 92. godine do današnjeg dana bio na onom nivou na očuvanju jedinstvene države Bosne i Hercegovine. U proteklih nekoliko dana u dijelu toka rijeke Spreče od Kalesije prema Živinicama zabilježen je veliki pomor ribe. Tačan uzrok uginuća još nije poznat. Na mjesto događaja uviđaj je obavila policija, a u slučaj su se uključili vodni i okolišni inspektor, Agencija za vodno područje rijeke Save, kao i tužilaštvo Tuzlanskog kantona. Kantonalni vodni inspektor potvrdio je da je došlo do pomora ribe, ali kako kaže, rano je govoriti o mogućim uzrocima jer je istraga još u toku. Mi smo dobili u subotu ujutru dojavu od predstavnika udruženja sportskog ribolovnog društva Mrena Živinice da se na području Kalesije i Živinica u rijeci Spreče desio pomor ribe. Istovremeno su predstavnici Mrene obavijestili policiju, policijske stanice Živinice, tako da su i oni izašli na lice mjesta i zajedno smo izašli na lice mjesta.
U samu toku dok smo dolazili na lice mjesta obaviješteni dežurni tužilac tužilaštva Tuzlanskog kantona o navedenom događaju, tako da smo na koordinirano jednu akciju obavili uviđaja i ono što smo zatekli na terenu jeste da ima dosta uginule ribe, da je voda rijeke spreče smeđa, boje smeđe na crno. Iz sportskog ribolovnog društva koje je prijavilo trovanje ribe, kažu da je to učestalo u posljednje vrijeme. Šteta je ogromna, inače redovno se dešava i obično se to dešava danima vikenda, tako, mada ovaj put je otprilike najviše štete nanešeno nama, udruženju, zatim prije svega flori i fauni, onda šteta je nanešena i nama kao udruženju, jer mi ulažemo znatna financijska sredstva u poribljavanje voda, zatim ulažemo u zaštitu. U slučaj se uključilo i kantonalno tužiteljstvo koje je naložilo stručnoj firmi iz Lukavca da uzorkuje i analizira vodu s ciljem utvrđivanja uzroka uginuća ribe. Tužilaštvo je izdalo nalog ovlaštenoj firmi iz Lukavca TQM da izvrši analizu vode iz rijeke Spreče, analizu ribe, te da nam nakon toga dostavi rezultat. Mi smo uzeli uzorke vode od Kalese do donjeg toka izlaza iz Živinica, tako da smo obuhvatili to cjelokupno područje sa uzorcima vode. Kantonalno tužiteljstvo u Tuzli provodi opsežne istrage, a do sada je sudski postupak okončan jedino u slučaju Gihila. Ekolozi upozoravaju da u slivu Spreče postoji znatan broj zagađivača, ali i nesavjesni građani koji u rijeku odlažu kruti i miješani otpad, čak i lijekove. Međlis islamske zajednice Janja u saradnji sa Vakufskom direkcijom danas je Behram Begovoj medresi u Tuzli i Centru Međunarodnog fonda solidarnosti Emaus u Doboj Istoku donirao brašno i krompir kojeg su proizveli povratnici u Janju. Uz pomoć Vakufske direkcije Islamske zajednice Bosne i Hercegovine do sada je na vakufskim parcelama širom Bosne i Hercegovine u svim međlisima zasijano oko 30 hektara deficitarnih kultura. Međlis Islamske zajednice u Janji je izuzetno dobar primjer kako se koristi i obrađuje vakufska zemlja. U ovoj godini ostvarili su odličan prinos krompira izuzetnog kvaliteta s obzirom na dugogodišnju dobru saradnju i uzajamnu pomoć Behrenbegove medrese Tuzla i Međlisa Islamske zajednice Janja. Danas su medrese donirali 3 tone krompira i 1 tonu brašna. Mi smo ove godine proizveli nešto oko 10 vagona krompira i jedan dio tog krompira smo donirali ovoj dvije organizacije Behram Begova medresa i Centar Dujama i nešto od pšenice isto tako imali smo parcelu koja je bila zasijana na površini od 3 hektara. I evo, nešto smo brašno donirali za ove dvije organizacije. Ja se nadam, ako bude u narednom periodu, da ćemo mi taj dio pojačati, obzirom da smo sad već stekli nekako iskustvo. S obzirom da Behrambegova medresa u Tuzli i Međuislamske zajednice Janja zaista imaju jednu dobru saradnju u svi ovih proteklih godina, posebno ovih godina povratka u Janju gdje smo imali veliku podršku od Behrambegove medrese u Tuzli, a isto tako svi ovih godina mi smo na jedan simboličan način, onoliko koliko smo mogli, prikupljali određene proizvode. Prije svega Međuislamske zajednice Janja je prikupljao kupus za potrebe Behrambegove medrese, jer što kaže, poznati smo malo po tome i eto, ta saradnja se iz godine u godinu nastavlja. U Behrambegovoj medresi u Tuzli ističu da je donacija veoma značajna i da ih Međlis Islamske zajednice Janja godinama pomaže u poljoprivrednim proizvodima. Nama je posebno drago što se radi o povratničkom Međlisu, o ljudima, povratnicima koji se vratili u Janju i što se radi o dakle, poljoprivrednim proizvodima koji su uzgojeni na vakufskoj parceli. To je jedan, čini mi se, bar što se tiče našeg muftijstva, jedinstven primjer da se na taj način koristi vakufska zemlja, da tu postoji jedna vrsta svojevrsne zadruge poljoprivredne koja proizvodi, koja plasira i evo i pomaže u jednom dijelu ne samo sebi, ne samo džamatu, ne samo Međlisu, nego i drugim. Predstavnici Međlisa Islamske zajednice Janja danas su i Centru Međunarodnog fonda solidarnosti Emaus u Doboj Istoku donirali 5 tona krompira i tonu brašna. Naglašeno je da će ovakav vid saradnje i uzajamne pomoći biti nastavljeni u narednim godinama.
Filozofski fakultet Univerziteta u Tuzli bogatiji je za još jednog doktora nauka. Doktorsku disertaciju uspješno je odbranio profesor Fuad Hadžimehmedović pod mentorstvom profesora Envera Halilovića. Tema kojom se Hadžimehmedović bavio u svom doktorskom istraživanju sažeta u naslovu radnje Transcendentalno u filozofiji i religiji u misli Karla Jaspera i Džemaludena Rumija predstavlja dijalog dvije filozofske misle, njemačke i perzijske, u Bosni i Hercegovini, koloritu, civilizacija i kultura. U tom kontekstu, kao vrh zapadne misli, jeste njemačka filozofija i njemački filozofi, a na istoku je to filozofi koji su govorili, evo, na perzijskom govornom području. I iz tog razloga sam se upustio u jednu dosta komplikovanu analizu i komparaciju Jaspersa i Mevlani, i da bi na taj način pokušao govoriti o takozvanoj perenijalnoj filozofiji, odnosno mudrosti koja spaja istok i zapad. Rezultati do kojih je Hadžimehmedović došao istraživanjem transcendentalnog u filozofiji i religiji potvrđuju mogućnost komparacije i dijaloga različitih mišljenja. Meni je posebno zadovoljstvo da se jedna ovakva doktorska disertacija brani na filozofskom fakultetu. Filozofski fakultet sa ovim se više još otvara u duhovnom smislu. Nema mogućnosti za bilo kakav oblik dogmatiziranja mišljenja, za stavljanje mišljenja u jedan kalup, u jednu schemu, dakle za jedno zatvaranje. Ovdje se radi o otvaranju međusobnog i o susretu međusobnom civilizacija i mišljenja. Hadžimehmedović je napisao više stručnih radova, a bavio se i prevođenjem, kao autor je u više radova i udžbenika. Doktorsku disertaciju profesor Hadžimehmedović odbranio je pred doktorima filozofske misli Miodragom Živanovićem, Adnanom Sileđićem i Enverom Halilovićem. Toliko za večeras, poštovani gledaoci. U narednim minutama pogledajte sportske aktualnosti i vremensku prognozu. Hvala za pažnju i ugodno večer. Riješite se bora, akni, ožiljaka, strija i staračkih pjega. Selton gel i micelarnu vodu od sada možete pronaći u svim apotekama. Imamo novu gošću na farmi. Ona je izvanzemaljka. Pomalo znatiženna. Malo neprilagođena. I zato velika nevolja. Janko Strižić film Farmageddon u Sinestaru i ostalim kinima. Bosansko-hercegovački atletičar Romel Tuka izborio je plasman u finalu utrke na 800 metara na svjetskom prvenstvu u Dohi. Tuka je osvojio prvo mjesto u svojoj polufinalnoj grupi s vremenom 1:45.63 i na taj način izborio plasman među 8 najboljih 800 metraša. U finalnu utrku plasiralo se po dva najbolja takmičara iz tri polufinalne grupe, te još je dvojica po rezultatu. U finalu će tako nastupiti Wesley Vasquez iz Portorika, Ferguson Roth iz Kenija, Clayton Murphy, Donovan Brazier i Bryce Hopel iz Sjedinjenih Američkih Država, Marko Arop Kanada, Adrian Ben iz Španije i naš Amel Tuka. Finalna utrka na rasporedu je sutra. U organizaciji odbojkaškog kluba invalida Drina Sapna, a pod pokroviteljstvom Federalnog ministarstva za boračka pitanja i opštine Sapna, organizovan je turnir u sljedećoj odbojci posvećen narodnom heroju Herudinu Mešiću. Na otvaranju turnira prisutno je pozdravio načelnik opštine Sapna Zudin Mahmutović, dok je turnir proglasio otvorenim Edin Ramić, ministar za raseljene osobe i izbjeglice u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Na turniru su nastupile 4 ekipe, Brčko, Živinice, Kalesija i domaća Drina. Nakon utakmica po bod sistemu, prvo mjesto osvojila je Drina sa 8 bodova. Drugi su bile Živinice sa 6, treće Brčko sa 4, dok je Kalesija završila na 4. poziciji bez bodova. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Vehid Hasanović.
Klub borilačkih sportova Tuzla u saradnji sa javnom ustanovom Naše dijete Tuzla u maloj dvorani Tuzlanskog Majdana organizovao je mini olimpijadu za najmlađe polaznike tuzlanskih obdaništa. 230 mališana iz 6 obdaništa javne ustanove Naše dijete učestvovalo je nekoliko sportskih igara, a mnogi od njih po prvi put su imali priliku da se upoznaju sa karateom. Ja bi zaista iskoristila priliku da se zahvalim zaista upravi i učiteljicama i koordinatorcama javne ustanove Naše dijete Tuzla. Evo danas je s nama u Majdan preko 230 mališana korisnika obdaništa svih objekata. Uzrasta su od 4-5 godina, taj predškolski uzrast. I evo imaju priliku da se zabave, da probaju neke osnovne motoričke pokrete, koordinacije, ravnoteže. I evo da vide i naše članice, naše kluba, kako izvode kapi, kako to sve izgleda. I evo sve zaista u cilju afirmacije i sporta, promocije sporta. I prvenstveno i karate sporta i svega onoga što mi radimo i zdravog načina života. I evo malo podstrek svima i učiteljima i nastavnicima da zaista jako, jako malo treba. Evo da imamo 230 osmijeha danas u Majdanu. Ovo je na inicijativu kluba borilačkih sportova Tuzla održana jedna mala, ajde kažemo, mini olimpijada koja nadam se da neće biti i posljednja. Pravit ćemo to sad i u proljeće, možda na nekim od terena vanjski. Super ideja da mališani iz vrtića, iz kojih smo uzeli 6 vrtića, ovih malo većih, izađu, promijene malo drugačiji tog svojih aktivnosti u svojim vrtićima, da izađu, da se upoznaju sa drugim vrtićima, sa drugim mališanima, da kroz igre poligonske, štafetne i ostale prođu kroz malo eto drugačiji dan. Bio je ovo zaista zanimljiv događaj, posebno za mališane. Organizatori zaslužuju sve čestitke kako na ideji, tako i na njenoj uspješnoj realizaciji. I iskreno se nadamo da će se ovakve manifestacije održavati u narednom periodu, te da će se u organizaciju uključiti i klubovi iz drugih sportova. Vijesti iz BH Telekoma. Dobro je biti na konju, a na 200 konja još i bolje. Zamijenite karticu tokom akcijskog perioda i doživite ekstra brzine uz 4G+. Uživajte u 10 puta bržem streamingu, downloadu i uploadu. Više informacija o akcijskim pogodnostima na bhtelekom.ba. BH Telekom. Moja priča. Ja sam Ardić Maida, student druge godine i stipendista na FINRA. Znanja i vještine koje stičem na ovoj visokoškolskoj ustanovi značajno me pomažu u knjigovodstvenom servisu kojem obavljam praksu. Riješite se bora, akni, ožiljaka, strija i staračkih pijega. Celton gel i micelarnu vodu od sada možete pronaći u svim apotekama. Kvalitetno sticanje znanja na najbolje opremljenom fakultetu, Medicinski fakultet Kalo Tuzla. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas u našoj zemlji umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima po kotlinama i uz riječne tokove magla i niski oblaci. Jutarnja temperatura od 10 do 16, na jugu od 14 do 18, najviša dnevno od 22 do 28 stepeni Celzijusa.
Velika akcija u Grga Promu. Komode 150, namještaj za odlaganje za dnevnu sobu od 180 maraka. Ekstra niske cijene kuhinja, spavaćih soba, sjedećih garnitura, trpezarijskih stolova i stolica, dječjih soba i kancelarijskog namještaja. Visoka kvaliteta po najpovoljnijim cijenama. Vaš Grga Prom Živinice. Povoljnije biometeorološke prilike doprinijet će smanjenju tegoba kod kronično oboljelih, ali se izvjesna opreznost i dalje savjetuje osobama sa kardiovaskularnim oboljenjima. Glavobolje i pospona su moguće meteoropatske reakcije. Zbog radova u tunelu Vranduk 2 na magistralnom putu M17 Zenica Nemila saobraća se jednom trakom neizmjenično, a zbog povremeno pojačanog prometa vozila moguće je formiranje dužih kolona u oba smjera. Sporije se zbog radova saobraćaju na dionicama magistralnih puteva Olovo-Kladen Stupari, Srebrni Korašje, Lanište Ključi i Jajce Jezero. Na graničnim prijelazima zadržavanje nisu duže od 30 minuta. Iz sigurnosnih razloga obustavljen je saobraćaj za teretna vozila i autobuse na saobraćajnicama prema i od mosta graničnog prijelaza Brčko-Gunja.